Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Nova proizvodna linija najvećeg britanskog investitora u Srbiji, kompanije British American Tobacco, svečano je otvorena u Vranju, a u radiju je pustio premijera Aleksandar Vučić. Vučić je zahvalio kompaniji British American Tobacco što je proizvodni pogon preselila iz Hrvatske u Vranje uz poruku da je Srbija najbolje mesto za ulaganje. U razgovoru sa novinarima premijer je istakao da je deficit državnog budžeta u prva četiri meseca umjesto očekivanih 600 miliona evra iznosio oko 100 miliona evra. Vučić je rekao da su pred Srbijom dva važna događaja, konačni ulazak Kineza u Železaru Smederevo i završetak četvrte i pete revizije sporazuma sa MMF-om. Delegacije Srpske napredne stranke i Saveza vojvođanskih Mađara načelno su danas u Novom Sadu utvrdile principe buduće saradnje dve stranke u Skupštini autonomne pokrajine Vojvodine, pokrajinskoj vladi i u velikom broju lokalnih samouprava u kojima su predstavnici Srpske napredne stranke i Saveza vojvođanskih Mađara dobili većinsko poverenje građana. Zajednički je konstatovana potreba što šire saradnje dve stranke kao buduće okosnice pokrajinske vlade i postignut je visok stepen saglasnosti o potrebi što brže konstituisanja novih pokrajinskih organa i organa u lokalnim samoupravama na osnovu rezultata upravo završenih izbora. Novi Banovci će sutra ostati bez struje u periodu od 8:30 do 14:30 zbog planiranih elektromontažnih radova. U slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi. Posle uspešnog realizovanog futsal turnira proteklog vikenda u Staroj Pazovi, humanitarna akcija za Nikolu Vulinovića se nastavlja. Organizatori pozivaju sugrađane da se uključe u akciju dobrovoljnog davalaštva krvi. Nikoli Vulinoviću potrebna je krv, krvna grupa, nulta pozitivna. Detaljnije informacije mogu se dobiti od organizatora humanitarnog turnira Nikole Ćulaje ili Nemanje Urbana na broj telefona 062 745 499. U okviru međunarodnog programa Mladi ekoreporteri, Udruženje ambasadori održivog razvoja i životne sredine i kompanija VIP Mobile proglasili su pobednike nacionalnog takmičenja kako bi među mladima u Srbiji promovisali ideju o razvoju ekološke svesti i aktivizma. U konkurenciji preko 160 ozbiljnih istraživačkih radova u formi eseja, fotografija i videozapisa u tri starosne kategorije, Ljubica Ognjenović, učenica osnovne škole Simeona Ranicki iz Stare Pazove, osvojila je prvo mesto u kategoriji od 11 do 14 godina za svoj rad u kojem je ukazala na nedostatak mogućnosti za reciklažu PET ambalaže. Za osvojeno prvo mesto VIP Mobile je nagradio tablet uređajem. Škola koju Ljubica pohađa, Simeona Ranicki, odlučila je da od ove godine samostalno sakuplja PET ambalažu i reciklira je. Međunarodni program Mladi ekoreporteri sprovodi se u više od 25 zemalja širom sveta sa ciljem da se deci i mladima omogući da razvijaju i jačaju svest o značaju očuvanja životne sredine. Društvo za afirmaciju invalida Feniks će u četvrtak 12. maja obeležiti svoju krsnu slavu Svetog Vasilija Ostroškog u prostorijama Sokolskog doma u Staroj Pazovi. Svečanost povodom obeležavanja slave počeće u 17:00, a obred rezanja slavskog kolača i izbor slavskog kuma biće obavljeni u 17:30. Članovi ovog društva pozivaju svoje prijatelje da i ove godine svojim prisustvom uveličaju svečarsku radost. Podvodni svet, iluzija ili stvarnost, naziv je prve samostalne izložbe slika Dragane Olujić. Ova mlada staropazovčanka zaronila je u more i okeane i prikazala netaknute dubine. Diplomirala je na Fakultetu primenjenih umetnosti u Beogradu. Članica je Udruženja likovnih umetnika Stara Pazova i Široka staza iz Zemuna, učestvovala je na više kolektivnih izložbi u zemlji i inostranstvu i na likovnim kolonijama, a njenu prvu samostalnu izložbu u Pazovačkoj galeriji, koju je sinoć otvorila istoričarka umetnosti Danijela Havran, publika može da pogleda do kraja maja. Juče je nakon kraće i teške bolesti preminuo Nikola Klašnić u svojoj 72. godini života. 90. godina u dva navrata predsjednik opštinskog veća, poslanik u Skupštini Vojvodine od 1997. do 2000. godine. Nikola Klašnić rođen je 7. novembra 1944. godine u Republici Hrvatskoj u selu Biočić, opština Drniš. Kao inženjer elektrotehnike učestvovao je u projektovanju mnogih značajnih objekata u Sarajevu, zatim je radio na izgradnji mnogih aerodroma,
a kao predstavnik rukovodstva opštine Stara Pazova zalagao se za ulaganje u poboljšanje uslova života građana. Posle 2000. godine, kada se povukao iz politike, osnovao je privatnu firmu Apolon, koju je vodio sa sinovima do kraja života. Sahrana Nikole Klašnića biće sutra u 15 časova na Staropazovačkom groblju. U Vrnjačkoj Banji je održano prvenstvo Srbije u šahu za mlađe kategorije, na kome su nastupili i mladi šahisti iz šah kluba Banovci Dunav. Najbolji rezultat ostvario je Velimir Ivić, koji je u konkurenciji dečaka do 14 godina osvojio prvo mesto. Stefan Savić je kod dečaka do 8 godina zauzeo sedmo mesto, Aleksa Alimpić je plasiran od 5. do 7. mesta, Aleksandar Savić je osvojio 15. mesto. Marija Stanković je u konkurenciji devojčica osvojila 5. mesto. Ana Šakotić je bila 8. Na prvenstvu su učestvovali i Miloš Stanković, Aleksandar Savić, kod dečaka i sestre Mina i Mila Radenković. Vreme će sutra biti promenljivo oblačno. U toku prepodneva i sredinom dana biće uglavnom suvo i sa dužim sunčanim intervalima. Posle podne i uveče u većini predela biće nestabilno sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Ponegde se očekuju i kratkotrajne grmljavinske nepogode sa gradom, olujnim vetrom i obilnim pljuskovima. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar. Minimalna temperatura od 8 do 13 stepeni, a maksimalna dnevna 24 stepena Celzijusa. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program. Doviđenja.